Banja Luka je izgubila priliku da bude domaćin svjetskog prvenstva u biciklizmu. Nova gradska vlast nije na vrijeme odreagovala na zahtjeve organizatora, zbog čega su svi rokovi za potpisivanje ugovora sa Svjetskom federacijom probijeni. Iako su iz nove gradske administracije saopštili da grad nikada nije ni dao saglasnost za ovo svjetsko prvenstvo, demantovao ih je predsjednik Balkanske biciklističke unije Vladimir Kuvalja dokumentom na kome je potpis Igora Radojčića. Kuvalja kaže da Banja Luka ovim ostaje bez 10 miliona maraka prihoda. Međutim, ima gradova u Srpskoj koji su za ovu priliku itekako zainteresovani. Banja Luka je 2018. godine dobila organizaciju svjetskog prvenstva u biciklizmu. Organizatori kažu da je bivši gradonačelnik Igor Radojčić dao garanciju o održavanju prvenstva u biciklizmu. Tri godine smo radili na pripremama, garanciju je dao gospodin Radojičić u onom momenta kad smo izašli na nominaciju i zadnji naši razgovor su bili pozitivni. Sljedeći slijed je bio potpisivanje ugovora sa gradom. Svjetskoj biciklističkoj uniji do kraja 2020. godine morao se dostaviti izvještaj i ugovor sa gradom. Svjesni promjene gradske vlasti, organizatori su uspjeli da prolongiraju rok i zatražili sastanak sa gradonačelnikom. Međutim, odgovora nije bilo. Prije par dana smo se čuli sa ljudima iz grada gdje sam im objasnio, zvali smo i telefonom da kažem da je hitno i da se to mora riješiti. Međutim, evo, danas u podne smo morali poslati Svjetskoj federaciji da Banja Luka definitivno nije mjesto svjetskog prvenstva. Prioritet nove vlasti je rješavanje problema prevoznika i obezbeđivanje dodatne pomoći Domu zdravlja, poručuje gradonačelnik. Zakazao sastanak za petak, predstavnici iz mog kabineta, potom ja kao gradonačelnik sjećemo, razgovarati i pokušati pronaći najbolje rješenje. Ali ne možemo baš u nedogled da idemo sa javnim sredstvima, jer imamo budžetski okvir. Znate još jednu stvar, imamo nacrt koji nije usvojen, jedna objektivna činjenica, pa onda ni prijedlog, pa teško je da ipak dijelimo sredstva koja nisu opšti javni interes, a da budžet nije usvojen. To je moguće bilo reći sa prevoznicima ili sa domom zdravlja, zato što to niko ne može da odbije. Ali biciklizam, neko možda misli, možda većina kaže, ali imamo budžetski okvir. Ako ne može Banja Luka, može Istočno Sarajevo, koje je izrazilo spremnost da bude domaćin svjetskog prvenstva u biciklizmu. Mi smo evo odmah poslali brzu ponudu, očekujemo brz odgovor i ukoliko dođemo u situaciju da budemo zaista grad domaćin, siguran sam da ćemo prije svega na adekvatan način u saradnji sa Vladom Republike Srpske, resornim ministarstvom porodice, omladine i sporta i svim institucijama u Republici Srpskoj pokazati da na jedan izuzetan način možemo biti dobri domaćini. Organizatori poručuju da će kontaktirati Svjetsku federaciju i zamoliti ih da se ne oduzme održavanje svjetskog prvenstva u Srpskoj.